stadionu Čajer igrali Radnički i Crvena zvezda. U Beogradu današnji rivali igrali su nerešeno 1-1, a poslednji susret u Nišu završen je pobedom Crvene zvezde od 2-0. Dvostruki strelac bio je tada Darko Kovačević. Evo i sastava timova. Radnički koji igra u crvenoj opremi. Pešić, Gavrilović, Đorđević, Veselinović, Dimitrijević, Goran Jovanović, Ilijević, Ilić, Stevanović, Saša Jovanović i Mladenović. Kapitan je Dimitrijević, trener Nenad Cvetković. Crvena zvezda na ovoj utakmici u beloj opremi. Sastav: Milojević kapiten tima, Živković, Goran Đorović, Radmanović, Predrag Stanković, Marinović, Adžić, Pantelić, Jovičić, Krupniković i Milivojev. Trener Vladimir Petrović, Pižon. Glavni sudija ovog meča bio je Svetozar Ivanović, arbitar iz Cetinja. Pomagali su mu Slavko Radulović i Srećko Šljukić. Radmanović, koji kontroliše sredinu terena. Adžić. I to je korner za tim Crvene zvezde. 18. minut i prvi korner. Pored lopte je Krupniković. Intervenisao je mladi golman Dejan Pešić, koji je zamenio Ranđelovića, Stanković i 1-0. U 18. minutu Predrag Stanković koristi pasivnost odbrane Radničkog i pogađa mrežu mladog Dejana Pešića. Vidjet ćemo to još jedan puta. 1-0, to je četvrti prvenstveni gol od brambenog igrača Crne zvezde Predraga Stankovića. Živković, Krupniković, snažno, precizno i 2-0. 29. minut, Nebojša Krupniković, efektno i drugi gol za Crnu zvezdu. Zvezdina desetka, a broj 10 je zaštitni znak majstora lopte. Videli ste to još jedan puta. Napad Radničkog. Ponovo je šutirao Saša Jovanović, fudbaler koji je igrao za Dubočicu i Bečej. Pantelića. Na klupi su još bili golman Jevrić, zatim Pecelj, Dejan Stanković i Perica Ognjenović. Napad Radničko, pogledajte sada ovu situaciju. Ilijević, Milojević je intervenisao van 16 terca i to bi naravno bio crveni karton za igrača Crvene zvezde, golmana, da umeđu vremenu sudija nije podigao zastavicu i označio ofsajd poziciju. Pogledajte to još jedan puta. Ilijević, sporna situacija i u slučaju da nije bilo ofsajda, Milojević bi dobio crveni karton. Ilijević, dobra pozicija za udarac i pravo u ruke Zvonku Milojeviću. Adžić. Lopta za Puaču i spoljni deo mreže. Velika prilika za Petra Puaču da postigne svoj 12. prvenstveni gol. Kombinacija igrača Radničkog i to je jedan esterac. Jedan igrač Crvene zvezde sapleo je tamo Sašu Jovanovića, da li je to bio Krupniković koji je došao da pomogne odbrani, i jedan esterac za Radnički. Ove sezone za Radnički dosuđen samo jedan penal, iskorišćen je, evo sada pored lopte Bojana Milenkovića. Snažan udarac, neodbranjivo i rezultat je smanjen na 2-1. 71. minut, Crvena zvezda Radnički 2-1. Milenkoviću je ovo treći prvenstveni gol ove sezoni, iako je on odbranbeni igrač. Šesti korner za Radnički. Nova prilika za domaće i lopta nije stigla do Dejana Dimitrijevića. Prilika za udarac. Pokušao iz dva puta Bojan Milenković. Dimitrijević. Saša Jovanović.
Bila je to nova prilika i interveniše Zvonko Milojević. Adžić, danas raspoložen za igru i pored teškog terena, Milivojev, Predrag Stanković, Solo Prodor, kontakt sa Veselinovićem i sudija je pokazao na belu tačku. Protestuju igrači Radničkog, stiče se utisak s pravom jer je to zaista prestrogo dosuđen. 11-terac, pogledajmo to još jedan put, stiče se utisak da je Predrag Stanković ipak to malo iscenirao. Krupniković i 3-1. 83. minut, 3-1, ovo je 16. prvenstveni gol Nebojše Krupnikovića i recimo i to, 7. sa bele tačke. 3-1, do kraja utakmice još par minuta i jasno je da je na Čajru sve bilo rešeno. Krupniković, nova prilika i odbranio je mladi Dejan Pešić. Jedan od poslednjih napada, udarac prema golu, bio je to Milutinović. Ističe polako i 90. minut. I kraj utakmice.